Assalamu alaikum i dobro večer. Gledate vijesti. U Zenici predstavljena analiza problematike kupovine diploma u BiH. Za četvrtak je zakazana sjednica općinskog vijeća Kakanj. Bosna i Hercegovina i zvanično može izvoziti pileće meso u Evropsku uniju. Održano takmičenje iz vjeronauke na nivou Međlisa Islamske zajednice Kakanj. U organizaciji antikorupcijske mreže u Bosni i Hercegovini i udruženja KAM danas je u Zenici predstavljena analiza sistema obrazovanja kroz prizmu prakse kupovine diploma u Bosni i Hercegovini. Predstavljanju rezultata analize prisustvovala je i Azra Omerović, novinarka magazina Žurnal, koja je objavila brojne novinarske tekstove o problematici kupovine diploma u BiH. Analiza sistema obrazovanja kroz prizmu praksi kupovine diploma u Bosni i Hercegovini rezultat je rada antikorupcijske mreže u Bosni i Hercegovini Account i udruženja KAM iz Zenice članice mreže Account. Analiza je inicirana novinarskim istraživanjem online magazina Žurnal kroz koji je dokumentovan mehanizam kupovine diplome Srednje medicinske škole iz Sanskog mosta. Afera diploma otvorila je niz pitanja o načinu funkcionisanja obrazovnog sistema u Bosni i Hercegovini, ali i sankcionisanju prodaje diploma. Sistemski se nije još niko odlučio da pozabavi ovim problemom. Još niko nije rekao, dobro, ova situacija nam je na neki način nas je uzdrmala, na kraju krajeva ovo je šamar nadležnim institucijama i oni bi trebali da se okupe na nekom nivou vlasti i da kažu dajte ljudi vidimo što možemo raditi. Evo, mi smo dali određene i preporuke i uočili smo određene nedostatke i ne kažemo da je ovo ni početak ni kraj svega, ali možda je uvod u neku ozbiljniju raspravu. Dajte zaista da ozbiljno razmotrimo tu situaciju. Antikorupcijska mreža u Bosni i Hercegovini Account kroz ovu analizu nudi dio odgovora i preporuka za preveniranje korupcije u sektoru obrazovanja. Preporuke su prije svega da se donese jedna državna politika obrazovanja, da se pojača rad agencije, odnosno da ona zaista postane profesionalni rad agencije za visokoškolsko obrazovanje, da se ustanovi različite vrste pravila i procedura koje će regulirati ovu oblast i s posebnim akcentom na transparentan rad inspekcija. Sa konferencije je poručeno da je zbog izostanka jasne i odgovorne politike, a kroz osnivanje velikog broja privatnih univerziteta i specijaliziranih, kako su ih nazvali, srednjih škola za ubrzano stjecanje diploma, obrazovanje u Bosni i Hercegovini stihijska, a vrlo često i profitna djelatnost. Za četvrtak je zakazana sjednica općinskog vijeća Kakanj. Vijećnici bi trebali razmatrati 14 tačaka dnevnog reda, među kojima su prijedlog odluke o donošenju lokalnog akcionog plana za zaštitu djece općine Kakanj 2019-2021, prijedlog programa utroška sredstava iz budžeta općine Kakanj za poticaje u poljoprivredi za 2019. godinu, te prijedlog programa utroška sredstava iz budžeta općine Kakanj za poticaje razvoja poduzetništva i obrta za 2019. godinu. Ekonomski forum Bosne i Hercegovine 2019, koji se održava već treću godinu zaredom, započeo je danas u Sarajevu. Forum organizuje Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu, a njegova centralna ideja odnosi se na uspostavljanje platforme za iniciranje otvorenog dijaloga između predstavnika poslovne zajednice, akademskog sektora i kreatora ekonomskih politika u našoj zemlji. Prethodna dva foruma, kako je danas istaknuto, već su rezultirala određenim predlozima i rješenjima koji se mogu naći u zvaničnim dokumentima zakonodavnih i izvršnih organa vlasti u njihovim politikama i pravcima koje su identificirali. Ovogodišnji forum naglašava važnost regionalne saradnje, a u organizaciju je uključena Austrija kao zemlja koja je najznačajniji i najveći investitor u Bosni i Hercegovini. U službenom listu Evropske komisije objavljena je odluka da se Bosna i Hercegovina nalazi na listi zemalja koje mogu izvoziti pileće meso, dok je u toku razmatranje odluke o izvozu prerađevina od pilećeg mesa. Inspekcijski tim Direktorata za hranu, zdravlje, analize i revizije Evropske unije boravio je u našoj zemlji prošle godine, te je u preliminarnom izvještaju dao pozitivno mišljenje za izvoz mesa peradi u Evropsku uniju.
Prva inspekcija Evropske unije procijenila je da zvanični sistemi kontrole u javnom zdravstvu u zemlji garantuju proizvodnju peradi u skladu sa zakonodavstvom Evropske unije, a druga inspekcija fokusirala se na zvaničnu kontrolu zdravlja životinja u vezi sa peradarskim mesom namijenjenim za izvoz u Evropsku uniju. Proteklog vikenda u osnovnoj školi Omera Mušiću u Brežanima održano je takmičenje iz vjeronauke na nivou Međlisa Islamske zajednice Kakanje za učenike osnovnih i srednjih škola. Na takmičenju je učestvovalo 45 učenika. Na takmičenju iz islamske vjeronauke na nivou Međlisa Islamske zajednice Kakanj, koje je održano u Brežanima u osnovnoj školi Omer Mušić, učestvovalo je 36 učenika iz svih 6 osnovnih škola i 9 učenika iz srednjih škola. Evo danas smo se okupili u osnovnoj školi Omer Mušić Brežani da održimo općinsko takmičenje, odnosno takmičenje na nivou Međlisa. To je 10. po redu. Hvala Allahu dragom, 10. po redu takmičenje za osnovnu školu i 5. općinsko takmičenje za srednju školu. Takmičenje iz islamske vjeronauke pristupaju učenici 8. i 9. razreda i 1. razred srednje škole. Učenici se uglavnom odazivaju na ovo takmičenje, znači motivisani su dalje da rade, da uče, da prošire svoje znanje iz vjere. Naglasila je da su u proteklim godinama učenici iz Kaknja na takmičenjima iz vjeronauke ostvarili zapažene rezultate na nivou muftijstva Sarajevskog te na regionalnom i državnom takmičenju. Imali smo učenike 3. mjesto na muftijstvu, imali smo 4. mjesto, plasiraju se dalje na državnu, na regionalnu. Zadovoljni smo našim učenicima. Iz godine u godinu sve veći broj učenika se prijavljuje na ovo takmičenje kako bi naučili nešto novo. I ovo mi je drugi put da učestvujem u ovom takmičenju. Nadam se lijepom rezultatu, među bar prvi 10. A kako je bilo prošle godine? Pa prošle godine sam bio 101. 10, sad se nadam boljem rezultatu. Danas sam učestvovala na ovom takmičenju, bilo mi je stvarno divno i nadam se da ću dobro proći ovdje. Po završetku takmičenja proglašeni su najuspješniji učenici. Evo i rezultata. 8. razred. Prvo mjesto Merdanović Benjamin, osnovna škola Hamdija Krševljaković. Drugo mjesto Ibrahim Spahić Sumeja, osnovna škola 15. april. I 3. mjesto Čeliković Elma, osnovna škola Mula Mustafa Bašeskija. 9. razred. Prvo mjesto Veispahić Anesa, osnovna škola Mula Mustafa Bašeskija. Drugo Kevil Elmir, osnovna škola Hamdija Krševljaković. 3. mjesto podijelile su Ibrahim Spahić Ensara, osnovna škola Hamdija Krševljaković, i Zimović Hana, osnovna škola Mula Mustafa Bašeskija. 1. razred srednje škole. 1. mjesto Amna Hođić, srednja tehnička škola Kemal Kapetanović. 2. mjesto Anida Hođić, srednja tehnička škola Kemal Kapetanović. I 3. mjesto Kozlić Lejan, srednja tehnička škola Kemal Kapetanović. Prvoplasirani učenici predstavljat će Kakanjski međlis na takmičenju iz vjeronauke na nivou muftijstva Sarajevskog. U Visokom su počeli radovi na rekonstrukciji vodovodne i kanalizacione mreže u ulici Mladih muslimana. Ovi radovi su rezultat napora koji općina Visoko ulaže kako bi se riješio problem plavljenja stambenih objekata u kompletnom naselju Hadžijina voda, do kojeg dolazi u vrijeme obilnih kišnih padavina. Urađena je projektna dokumentacija i prošle godine je položen dio rasteretnog kolektora za oborinske vode i fekalni kolektor od rijeke Bosne do parkinga Doma zdravlja. Sada je planiran nastavak radova na oborinskom i fekalnom kolektoru od ulice Branilaca do raskrsnice sa ulicom Gornje Rosulje, kao i rekonstrukcija vodovodne mreže, nakon čega će uslijediti i asfaltiranje ulice Mladih muslimana. Počeli su pripremni radovi za rekonstrukciju dionice Čajdraš-Lokvine na regionalnoj cesti R413A Čajdraš-Ovnak. Ugovor vrijedan 1 milion maraka potpisan je u novembru 2018. godine, a gradit će se cesta široka 6 metara. Na raskršću u Čajdrašu na početku ove dionice planirana je izgradnja kružne raskrsnice, što će omogućiti lakše i sigurnije odvijanje saobraćaja, posebno za teretna vozila. Ukoliko sve bude teklo prema planu, radovi bi trebali biti završeni za 6 mjeseci. Najavljeno je da će rekonstrukcija sljedeće dionice biti ugovorena naredne godine, zašto će biti izdvojeno minimalno milion maraka.
Općina Zavidović u saradnji sa Koalicijom za borbu protiv mržnje Kultura Mira Zavidović i misijom OSC u Bosni i Hercegovini organizuje radionicu na kojoj će se razgovarati o akcionom planu društvene povezanosti u ovoj općini. Okrugli sto će okupiti predstavnike općine i općinskog vijeća Zavidovići, javnih ustanova civilnog društva i vjerskih zajednica. Svrha okruglog stola je da se izvrši ocjena dosadašnje implementacije akcionog plana te u skladu s tim predlože potrebne izmjene i planiraju aktivnosti u 2019. godini. U vijestima toliko. Hvala na pažnji i doviđenja.